Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik. Uskoro sastanak sa HDZ-om i SNSD-om s ciljem popravljanja ambijenta poručeno nakon sastanka osmorke u Zenici. Najavljene i nove odluke visokog predstavnika. Sve je donošeno da se deblokira sve. Znači, u par dana naredni će biti sve deblokirano. Iz Dnevnika izdvajamo i ove priče. Visoki predstavnik pismom upozorio entitetske zvaničnike da je proslava 9. januara neustavna. Predstavnici boračkih udruženja u kantonu Sarajevo zbog najavljenog defilea u istočnom Sarajevu zatražili postavljanje punktova oko grada. Ovo smatramo kao jedan vid provokacije prema civilnom stanovništvu. Faruk Hadžibegić, novi je selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Saradnja dogovorena do kraja kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2024. Osjećam zadovoljstvo i ponos i odgovornost. Republikanci u Američkom kongresu u problemu. U tri pokušaja blokiran izbor kandidata iz vlastitih redova. Zastupnički dom prvi put u 100 godina nije uspio na prvoj sjednici izabrati predsjedavajućeg. U Banja Luci uspješno uklonjena aviobomba zaostala iz Drugog svjetskog rata, teška 50 kg. Osmorka jaka kao kamen. Sa Dodikom se mora razgovarati, ali je pretjerao. Odlučeno je nakon 7 sati sastanka. Susreti se nastavljaju i narednih dana da se pokuša spasiti koalicioni sporazum. Najavljuju se i nove odluke visokog predstavnika. Detalje iz Zenice donosi Adisa Imamović. Nema alternative za Milorada Dodika i njegov SNSD. Saglasni su u strankama osmorke, s obzirom na to da je ova stranka izborni pobjednik u Republici Srpskoj. Jednako su saglasni unutar osmorke da je Milorad Dodik sa svojim potezima u posljednje vrijeme itekako pretjerao, iako je rekao da to neće činiti. U tom kontekstu ipak iz osmorke kažu da treba razgovarati, dati priliku sporazumu koji su potpisali sa Dodikom i Draganom Čovićem i da će učiniti sve sa svoje strane kako bi taj sporazum uspio. Najavili su upravo zbog toga sastanak možda i do kraja sedmice sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom. Ipak odlučili su da na neko vrijeme obustave proces imenovanja kandidata za vijeće ministara Bosne i Hercegovine dok se ne razgovara, dok se ne sjedne za sto, dok se situacija koliko toliko ne smiri. Kažu, nisu razgovarali danas o pozicijama unutar vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ali na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, a upitani šta misle o tome da Denis Šulić, Bošnjak sa članskom karticom SNSD-a, bude imenovan u vijeće ministara Bosne i Hercegovine, Nermin Nikšić kaže ne postoji mogućnost za blokade, čak i ako se to dogodi, no nemaju ništa protiv toga kako se izjašnjava Denis Šulić, nego protiv njegove nedovoljno dobre biografije za tu poziciju. Dakle, mi očito vlast ne formiramo da bi se nešto uradilo, nego kako bi neko mogao nešto da blokira. Ali odlukom visokog predstavnika gospodina Lajčaka izmijenjen je zakon u vijeću ministara po kome to pitanje glasanja jednog iz kvote, nacionalne kvote, bilo kojeg ministra ne rješava, nego se to rješava na pitanju kolegija, dakle predsjednika i potpredsjednika vijeća ministara, ali objektivno o tome ćemo razgovarati. Iako je Dodik u svojoj Republici Srpskoj tamo osvojio sve, da ima sve 4 mandata, prije toga mu je SDA isto tako bezrazložno dala 4 mandata. S kim drugim možete razgovarati? Kada govorimo o odnosima unutar same osmorke, kažu svi da su jako čvrsti, nepokolebljivi, da nastave sarađivati čak i oni koji su prije nekoliko dana iskazali malo suprotne stavove, poput NES-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu. Nermino Grešević, predsjednik NES-a, kaže da je sastanak bio produktivan. Dogovorili smo još da sa partnerima razgovaramo o stvorenom ambijentu i da vidimo stvar razvijeti narednih dana u narednom periodu.
Pa rokovi su vrlo kratki. Iako lider Naroda i pravde Elmedin Konaković nije davao izjave novinarima, Fuad Kasumović kao domaćin sastanka kazao je da je bilo govora o određenoj vrsti neposluha koje su iskazali pojedini članovi Naroda i pravde u Unsko-sanskom kantonu, a na pitanje da li bi to moglo stvoriti probleme u Domu naroda Federacije prilikom izbora predsjednika i potpredsjednika Federacije, Kasumović je rekao ne i time najavio da bi visoki predstavnik uskoro mogao donijeti novu odluku kako bi taj proces što skorije bio okončan, jer kako kaže sama svrha djelovanja visokog predstavnika je bila da deblokira federaciju, sada taj proces treba završiti do kraja. Adisa Imamović, N1, Zenica. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske pokrenuo je postupak zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zakon o nepokretnoj imovini Republike Srpske, izjavila je predsjedavajuća Vijeća naroda RS-a Srebrenka Golić. Pet delegata u Klubu Bošnjaka, tri iz SDA i po jedan iz SDP-a i Stranke zelenih, danas je glasalo da postoji potreba za pokretanjem vitalnog nacionalnog interesa, dok su tri smatrala da nema povrede vitalnog interesa bilo kojeg naroda. Golić dodaje da su na ovaj način ispunjene sve pretpostavke za pokretanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Sjednica kolegija trebala bi biti održana 10. januara, nakon čega će biti zakazana sjednica Vijeća naroda Republike Srpske, na kojoj će se svi delegati izjasniti o tome. Hoće li i ove godine biti proslavljen neustavni dan Republike Srpske? S jedne strane, već se najavljuje i lokacija obilježavanja 9. januara kao i zvanice. S druge strane, traži se poštivanje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i reakcija visokog predstavnika. Ovako je Banja Luka izgledala 9. januara 2022. godine. Proslava neustavnog dana ovog entiteta. Različite poruke, negodovanje iz drugog entiteta, defile u glavnoj ulici. Tada je proslava neustavnog dana Republike Srpske proslavljena i ovdje u istočnom Sarajevu, gdje se zavijorila zastava duga 527 metara. Ove godine centralna svečanost biće upriličena upravo ovdje. Najbučnije reakcije dolaze iz glavnog grada. Naročito su uznemirene civilne žrtve proteklog rata. Samo 16 godina imala je Amerisa Ahmetović kada je teško ranjena. Najava da će nedaleko od Sarajeva biti proslava čini je ogorčenom. Prvo imamo strah za našu djecu, za porodice, jer znamo šta smo preživjeli. I molimo Boga da nam se više ne ponovi 9. januar 92. Zbog toga traže od visokog predstavnika da djeluje, a on je danas uputio pismo prvim ljudima Republike Srpske, u kojem ih je upozorio da je proslava neustavna i da ne simbolizuje multietničnost. Radovan Karadžić i Ratko Mladić su osuđeni ratni zločinci i kreatori genocida. Stoga ih se naziva zločincima, a ne herojima. Tražimo od svih javnih zvaničnika da to poštuju i okrenu se ka zajedničkoj budućnosti. A u istočnom Sarajevu već se najavljuje 9. januar. Poster Ratka Mladića na zgradi opštine, u prostorijama boračkog udruženja, tik do kulturnog centra gdje se očekuje projekcija kontraverznog filma Borisa Malagurskog. Ako visoki predstavnik ne zaustavi ovu Dodikovu namjeru, ima osnova da građani ove zemlje kojima je stalo do ustavnosti, zakonitosti i poštivanja Dejtonskog sporazuma ga smatraju saučesnikom u destrukciji. Svake godine kada se približava 9. januar podižu se tenzije u BH društvu. Proslavlja se godinama bez obzira na odluku Ustavnog suda. Neki sada traže i postavljanje punktova na ulazima u Sarajevo taj dan. Tražimo od federalnog MUP-a federacije i kantonalnog MUP-a da se od datuma 7., 8., 9. i 10. postave punktovi na ulazu u grad Sarajevo od strana Pala, Trbevića, Dobrnje, Hrasnice i Lukavice. Stvorimo se radnje sa svim policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini. Svakako da ćemo pojačati naše kapacitete vezano za te dane, a uprava policije će na svoj način, kroz svoje sigurnosne sadržaje, na adekvatan način govoriti o ovome zadatku. Prema trenutnom stanju i ove godine odluka Ustavnog suda po svemu sudeći bit će ignorisana 9. januara. Zakon pak propisuje da odbijanje da se izvrši odluka Ustavnog suda predstavlja krivično djelo i zapriječena je kazna od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Azur Delić, N1, Sarajevo.
A 9. januara u Sjevernoj Mitrovici biće održan protest Srba zbog veleizdaje Aleksandra Vučića, potvrdio je povjerenik pokreta za odbranu Kosova Nebojša Jović. Kako prenosi portal Kosev, protest će početi u 12 sati i jednu minutu simbolično kako bi digli glas protiv, kako kažu, veleizdaje Aleksandra Vučića i torture, bahaćenja, nekontroliranog bogaćenja, prijetnji i ucjena Srpske liste, te najsvirepije izdaje od prošle sedmice, odnosno aminovanja baza kosovske policije na sjeveru. Građani Srpske Mitrovice izaći će da javno pošalju poruku da Aleksandar Vučić ovakvom proalbanskom i po Srbe na Kosovu i Metohiji pogubnom politikom, kao i Srpska lista koja je bila dugogodišnji partner Hašimu Tačiju i Ramušu Haradinaju, ne mogu više predstavljati Srbe koji žive na Kosovu, naveo je Jović. A predsjednik Srbije drži godišnju konferenciju za medije na kojoj sumira rezultate u 2022. godini. Konferencija je počela nešto nakon 18 sati i dalje traje. Uspjeli smo da podignemo plaće i penzije koliko vidim najviše u Evropi, rekao je između ostalog Vučić. Govorio je detaljno i o svim infrastrukturnim projektima, kao i o predsjedničkom mandatu i svom povlačenju sa čela SNS-a. Obavljam svoj drugi predsjednički mandat. Nemam nikakve potrebe, niti ću ikada, da na bilo koji način, ne samo obmanjujem jer to nisam radio nikada, već neću ni da prikrivam činjenice od našeg naroda. Ovo je moj posljednji mandat. Neću da menjam ustav, ništa od toga. Uskoro, uprkos moje želje, to se nije dogodilo ove godine, ali dogodit će se u prvoj polovini sljedeće godine više neće biti ni predsjednik političke partije. I hoću samo da vam kažem da je moj posao da budem na strani građana, da budem na strani svakog čovjeka u našoj zemlji. I ovoliko koliko još mogu, to ću da činim na najbolji mogući način, uprkos teškim prilikama sa kojima se suočavamo. U nastavku dnevnika i novi detalj u slučaju posvajanja djece iz Konga. Dok se čeka rasplet afere sa 8 uhapšenih državljana Hrvatske u Zambiji, Općinski sud u Zlataru u Hrvatskoj tvrdi odluke su donesene na osnovu porodičnog zakona iz Konga. Posvojitelji iz Hrvatske imali sve potrebne potvrde o posvojenju iz te zemlje. 5 turskih državljana nestalo je u Savi, a spasioci danima tragaju za tijelima. Uprave civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, ali i Republike Hrvatske, policija i AFAD iz Turske udružile su snage kako bi pronašli turske državljane koji su prije 8 dana se utopili u Savi u mjestu Svilaj. Državljani Turske su nestali nakon što se čamac u kojem su bili prevrnuo. Prema nezvaničnim informacijama, pretpostavlja se da je riječ o roditeljima i djeci, te još jednom muškarcu. U potrazi učestvuju pripadnici specijaliziranih jedinica za spašavanje na vodi i pod vodom sa potrebnom opremom, čamcima i bespilotnim letjelicama. Potragu dodatno otežava postojanje minskih polja cijelom dužinom uz obalu rijeke Save, velika količina smeća i drveća koje plove rijekom, ali i visok vodostaj i smanjena vidljivost uslijed zamućenosti rijeke. Hrvatska je ušla u Schengen i postavlja se pitanje šta će to značiti za Bosnu i Hercegovinu. Ništa odgovaraju domaće vlasti, podsjećajući da smo već duže vrijeme suočeni sa pooštrenim kontrolama sa prvim komšijom iz Evropske unije. Ipak promjena u ulasku u Schengen zonu će biti, a kada zaživi ETIAS sistem, mnogi radnici iz Bosne i Hercegovine koji rade u Hrvatskoj, boravak bi mogli iskratiti. S novom godinom stare saobraćajne gužve u Gradišci. Dijaspora se vraća u Austriju, Sloveniju, Njemačku, Švajcarsku i Italiju. Nema više odmora? Nema, za sad ništa. Jesu pooštrene kontrole na granici? Nemam pojma, prvi put prelazim sad ovdje, ne znam. Pa ne očekujem neke promjene, možda će malo čak zaoštrica tu ovaj, da budu malo oštrije kontrole ulasku u Hrvatsku, jer neće gore, na izlazu više neće biti ništa. Od 1. januara podignute su rampe na granici Hrvatske sa Slovenijom i Mađarskom. Komšije preko puta Save su postale dio Schengen zone. Oštro protivljenje izrazile su organizacije za ljudska prava zbog, kako navode, kršenja međunarodnog i evropskog prava u postupanju prema migrantima. U Gradišci su naviknuti na oštrije šengenske kontrole koje su na snazi već duži period.
da su često upravo ti neki nepristupačni dijelovi Save bili primamljivi za migrante, oni su dakle prelazili samu granicu, dolazili ovdje. Ali evo sa ovim pooštravanjem mjera, dakle kontrola sa obe strane, ja se iskreno nadam da će u narednom periodu biti manje tih prelazaka. Pojačana kontrola roba i inspekcijski nadzor na ulasku u Hrvatsku na snazi su od prošle godine. Iz Uprave za indirektno oporezivanje podsjetnik šta u Schengen zonu ne smijete unijeti. Dakle, to je isključivo roba koju nose u svom ličnom prtljagu, odnosno roba koja služi za njihove lične potrebe do vrijednosti od 300 eura. Mogu imati sa sobom samo dvije kutije cigareta, ne više od toga, jednu litru žestokog alkoholnog pića, 4 litre vina ili 16 litara piva. Isto tako ne smiju imati proizvode životinjskog porijekla, odnosno mlijeka i mliječnih proizvode. A ako budu imali, učinit će carinski prekršaj. Upućeni ipak dodaju da će prava promjena nastupiti sa uvođenjem ETS informacionog sistema. Primjena je odgođena za kraj 2023. A znači će obavezu podnošenja prijeve ulaska u Schengen zonu koja bi trebala biti dostavljena 96 sati prije puta, a online obrazac košta će 7 eura, vrijediti 3 godine. Mislim, to je kao neka viza, ali je to elektronska verzija da se može olakšati protok ljudi kroz granične prelaze. Ono što je bitno za naše privrednike je da se pripreme ili, kako kažem, adaptiraju zajedno sa špediterima. Po stupanju na snagu ETS pravila, građani Bosne i Hercegovine morat će podnositi zahtjev za ulazak u Šengensku Hrvatsku, čak i ako putuju u turističke, poslovne ili zdravstvene svrhe. Najizazovnije će biti prilagođavanje onima koji svakodnevno tranzitiraju preko granice zbog posla, poput mnogih Trebinjaca. Boravak u Evropskoj uniji sa ETS-om ograničen je na 3 mjeseca u komadu. Tek sa uvođenjem informacionih sistema ES i ETS moglo bi doći do promjene u prelasku granice sa Hrvatskom, odnosno ulasku u Šengensku zonu. Do tada na graničnom prelasku, koji je jedan od najtranzitnijih između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, situacija uobičajna. Snežana Mitrović, N1, Gradiška. Evropa bi mogla u recesiju, no procjene su da Bosna i Hercegovina neće značajno osjetiti usporavanje ekonomske aktivnosti. Najveće posljedice krize građani su osjetili prošle godine. Ove će lagano dolaziti do smirivanja. Nova godina, nove i cijene. Sa 2023. godinom po višim cijenama plaćamo utrošene kilovat sate struje i gasa. Pušači trebaju planirati dodatna izdvajanja za cigarete koje poskupljuju, što zbog akciza, što zbog poskupljenja sa kojim računaju duhanske industrije. Cijene dvije vrste goriva su u blagom padu, a cijene osnovnih životnih namirnica još su zamrznute. Kao i sve, šta da radimo? Malo budemo računa više, na što ćemo potrošiti novce. Kao svaki prosječni građanin. Ništa više ovdje ne iznenađuje, nažalost otupjeli smo, pa nas ništa ovako više i ne iznenađuje, ali da je strašno, strašno je. Ja znam i moja kako preživljavam. Boga mi se ne sekiram. Sa osmijehom, bit će bolje. Uprkos poskupljenjima, potrošački optimizam postoji. Tokom prošle godine potrošnja je čak i rasla. Međutim, i dalje nedovoljno ako se uračuna veliki uvoz koji jede domaću tražnju. Mi imamo one elemente ekonomskog rasta koji su na strani tražnje. Domaća tražnja je poticala rast sa 8,1%, ali strana tražnja je oborila rast za 3,7%. I to je strukturalni problem bosansko-hercegovačke ekonomije. Znači, iako raste izvoz, raste uvoz još brže. U novu godinu smo ušli sa inflacijom od 16%, a godinu završili sa 2,5 milijarde više naplaćenih indirektnih poreza. Ogroman novac koji se prema mišljenjima stručnjaka morao iskoristiti da se pomogne građanima. Ali smo mogli to riješiti na sljedeći način. Kada govorimo o povećanju plata, to se moglo riješiti na način. Radnik gleda platu neto iznosu. Vi gledate platu koju dobijete na račun. Međutim, poslodavac ne gleda tako. Poslodavac gleda u bruto iznosu, koliko ga ukupno koštate sa doprinosima. I tu je trebalo uraditi sljedeće. Smanjite doprinose, povećava se neto plata, ali se bruto zadržava. I onda nema poslodavca izgovor da povećava dalje troškove. Da. Tu smo mogli značajno usporiti inflaciju ove godine. Najave su da bi Evropa mogla u recesiju. Ako se to i desi, stručnjaci procjenjuju da za Bosnu i Hercegovinu ona neće biti ni duboka ni trajna. To znači da će cijene ili stagnirati ili blago rasti,
sa rastom plata. Najvažnije je omogućiti rast zaposlenosti uz rast bruto domaćeg proizvoda i domaće proizvodnje. Minela Jašaropardija, N1 Sarajevo. Slučaj posvajanja djece iz Konga, zbog kojeg je još od 7. decembra 8 hrvatskih državljana uhapšeno u Zambiji, iz dana u dan dobija nove zaplete. Jedan od sudova, konkretno Općinski sud u Zlataru, koji je donio odluku o posvajanju, tvrdi da je to učinio na osnovu potvrda koje su iz Konga donijeli posvojitelji i to na temelju porodičnog zakona te države. O svemu se oglasio i Vrhovni sud. Predsjednik Vrhovnog suda Hrvatske Radovan Dobronić za N1 je rekao kako se odluka dvaju sudova koji su potvrdili odluku suda iz Konga o posvajanju djece ne može smatrati potvrđivanjem posvojenja. Za proces posvajanja nadležna su dva ministarstva. Dobronić je još u svom odgovoru na pitanje N1 ustvrdio kako je Kongo potpisnik Haške konvencije o zaštiti djece i saradnji u području međudržavnog posvojenja, no naknadno je tu informaciju demantirao opravdajući se zabunom. Mandatar za sastav nove vlade Crne Gore, Miodrag Lekić, počeo je razgovore sa predstavnicima parlamentarne većine. Lekić je ranije za TV Crne Gore rekao da je moguće da će vlada biti formirana do 20. januara. Nakon što je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović odbio da proglasi mandatara, Skupština je konstatirala da su se stekli uvjeti da se primijeni zakon o predsjedniku i 29. decembra Miodraga Lekića izabrali su za mandatara za sastav nove vlade Crne Gore. Uspio sam također da, ono što sam pokušao, da zadržim dostojanstvo zemlje, da o vladi Crne Gore se odlučuje u Crnoj Gori i nigdje drugo. Prema tome, bili smo bez tih uticaja, baš što tiče mene i većine u ovom sastavu. Želim da kažem i treće, dakle, rekao sam negdje ranije, da ili će vlada biti ozbiljna ili neće biti. Zastupnici Američkog kongresa nisu uspjeli izabrati novog predsjednika zastupničkog doma nakon što su republikanci čak 3 puta spriječili izbor svog kolege Kevina McCarthy-a, što je prvi slučaj u posljednjih 100 godina da se nije glatko izabrao čelnik te institucije. Veliki favorit za nasljednika Nancy Pelosi nije uspio dobiti potrebnih 218 glasova. Bio je to uznemirujući početak za novu republikansku većinu, koji je ukazao na izazove s kojima bi se ta stranka mogla suočiti u sljedeće 2 godine prije predsjedničkih izbora 2024. godine. Zastupnici su odlučili novo glasanje odgoditi za večeras. I don't really see the battle. I just, we're not that far away. We only need 11 more votes to win. So I think from a whole perspective, you talk to everybody, it's not that far away. We've been working on this for a number. We've attempted to bring bills on this floor to address inflation, to lower the cost of goods. Those bills were rejected by the previous majority. And I use that term for a reason, previous majority, because we want a majority talking about fixing those problems. But we can't start fixing those problems until we elect Kevin McCarthy as our next speaker. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan razgovarat će telefonski sa Vladimirom Putinom i Volodimirom Zelenskim, saopćio je njegov portparol Ibrahim Kalin. Fokus razgovora biće rješavanje ukrajinske krize. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da je u ukrajinskom napadu na Makijevku tokom vikenda ubijeno 89 vojnika. Glavni razlog napada je, kažu, neovlaštena upotreba mobilnih telefona kojima su signali otkrili lokaciju vojnika. Za uzvrat, ruske snage su pokrenule zračne napade na mjesta ukrajinske vojne opreme, a predsjednik Zelenski upozorio je da neprijateljske snage planiraju dugotrajne napade iranskim letjelicama, stoga poziva svoje partnere na jačanje odbrane. Ми не сумніваємось, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Але вже зараз очевидно, що основною причиною произошедшего стало включення і масове використання, вопреки запрету, личным составом мобильных телефонов в зоне досягаемости средств поражения противника.
Данный фактор позволил противнику запеленговать и определить координаты расположения военнослужащих для нанесения ракетного удара. У наставку дневника не пропустите. Šta je presudilo povlačenju McDonald'sa iz Bosne i Hercegovine? Zvaničnog objašnjenja nema. Nezvanično, kompanija koja je posjedovala franšizu McDonald'sa sumnjivo je poslovala. Mirnesa S. pljačku milion eura nije mogla napraviti sama. Vjerovatno je životno ugrožena, a zaočekivati je da u kratkom roku bude privedena pred lice pravde, stav je struke. Provjerili smo da li je moguće da je promijenila lični opis i da li je ukrala dovoljno novca za život bježeći od policije. Mirna Sebešlić, osumnjičena za krađu milion evra u Stuttgartu, nema među traženim osobama na Interpolovoj listi, ni među Njemcima, ali ni građanima Bosne i Hercegovine. Penzionisanog policijskog inspektora Miću Letića ne bi čudilo da je u Bosni i Hercegovini. Kaže, zemlja je pogodna za skrivanje kriminalaca zbog neuvezanih policijskih agencija. Vjeruje da će Mirnesa uskoro biti pronađena, a na pitanje da li je životno ugrožena, odgovara. Ona je ugrožena na svim poljima, i ona će na kraju biti prodata za jeftine novce, naravno da će ona biti u skorije vrijeme najvjerojatnije privedena licu pravde, pitanje samo je li dana, za organizovani oblik izvršenja ovog krivičnog dijela. Ova suma novca od 1 milion eura je veoma mala. Ne vjeruje sagovornik N1 u šansu da je Mirnesa Bešlić, poznatija kao Mirnesa S, dijelo počinila sama, niti da je mozak operacije. Obično traže labilnije, slabije ličnosti i naravno kada je nađu, onda tu ličnost pripremaju za nešto. Znači, ovo krivično djelo ja smatram da je organizovani oblik kriminaliteta i da nije mogla jedna sama osoba to počiniti. Znate, kad se to rasparča, kad svak uzme svoj dio, naravno njoj neće ostati veoma malo. Novac se brzo troši, nestaje i naravno tada dolazi do konfuzije, do problema i naravno postoji i ovi sada, kako ih zovu, tragači koji će uspjeti da na nekakav način preko različitih pristupa upravo do tih kriminalnih miljeja doći do informacije gdje bi mogla biti i prodati je za ovaj iznos koji je ponudila njemačka policija. Njemačka policija koja je zatražila informaciju o Busovčanki za šta nudi 37.500 evra ne daje mnogo informacija zašto misli da se Mirne sakrije na Balkanu, ni kako to da je do sada niko nije prepoznao. Pratimo svaki trag, a u međuvremenu postoji nekoliko indicija da bi bjegunac mogao biti na Balkanu. Kako vrijeme prolazi, teorije o tome gdje i kako se krije bujeju. Jedna od njih je promjena izgleda. Pitali smo plastičnog hirurga Dražena Erića koliko je potrebno za promjenu ličnog opisa. Sada je jednom plastičnom, to bi možete danas da uradite sve. Zavisno šta treba da se napravi, koji dio tijela, odnosno na licu, koji dio lica treba da se operiše i možete da izmijenite kompletno izgled čovjeka. A ako radite kombinovanu intervenciju, onda sigurno treba 2-3 sedmice. Znate kako, danas je tehnologija oblašena i dosta usavršena i ona smanjuje taj oporavak poslije operativnih zahvata. Mirnesa S. je, dok traje potraga, postala izvor špekulacija, osude, ali i odobravanja, kao svojevremeno najpoznatija kriminalna grupa koju je Interpol nazvao Pink Panteri, grupa iz regije koja je organizovala spektakularne krađe nakita. Aleksandra Toljružić, N1, Sarajevo. Zatvaranje preostalih 5 McDonald'sovih objekata u Bosni i Hercegovini epilog je navodno niza nezakonitih radnji koje su se odvijale unutar kompanije koja je posjedovala franšizu McDonald'sa. Zvaničnog objašnjenja o povlačenju nema, ali nezvaničnih ne nedostaje. Poznati objekat u Titovoj ulici jedan je od 3 u Sarajevu koji je sada pod ključem. Na istom je mjestu kao i spomen ploča čuvenom čekamiši sarajevskom čistaču cipela. Njegov sin Ramiz gotovo deceniju na ovom mjestu čuva uspomenu na svog oca. Sada ga kaže, ponovo obuzima tuga. Tužan sam, ne mogu ni da pjevam, ne mogu ni da radim. Naučio sam na onu graju omladini. Ovdje je ta omladina dolazila. Nedostaje li im McDonald's, pitali smo i Sarajlije, ali i turiste.
hvala Bogu što se zatvorio. Dolazim u Sarajevo na ćevap, a ne na McDonald's. Ja sam inače iz Siska. I nadam se da će se i kod nas u Beogradu zatvoriti. Jeste, ali nije toliko. Ipak je nezdrava hrana. Dolazili smo barem jednom sedmično. Najviše smo jeli onaj sladoled njihov. Vjerujte da nije. Ja se zdravo hranim. Ni slova niti glasa od kompanije koja ljubiteljima McDonald'sove hrane duguje objašnjenje zbog čega su donijeli ovu odluku. Po drugi put u 5 dana kompaniji smo poslali isti upit, ali i ovaj put s istim epilogom. McDonald's je jedan veliki svjetski brend i oni se zaista trude kada imaju neke unutrašnje, da tako kažemo, probleme, da to stavljaju, odnosno da ne držu na neku veliku razinu, nego da to drže smireno i pokušavaju to riješiti nekim svojim internim procedurama. Na ovaj način Bosna i Hercegovina postala je jedna od 3 države u prošloj godini sa čijeg se tržišta McDonald's i povukao. Ekonomisti saglasni, ovo nikako nije dobar signal prema inostranstvu. Jer ne postoji bukvalno zemlja kojoj nema McDonald'sa, jer McDonald's je na neki način signal ostalima da dođu. Jer iako je saradnju sa Rusijom i Bjelorusijom, McDonald's obustavi u znak podrške Ukrajini, njegovo povlačenje sa BH držišta produkt je domaćeg javašluka. Sve je krenulo od sudskog procesa sa Raiffeisen bankom oko prostorije u Titovoj ulici za koju domaća kompanija koja je imala licencu McDonald'sa nije plaćala zakup. Njihovo, kako bi rekao, opravdanje bilo je zbog toga što su oni adaptirali taj prostor. Međutim, ugovor sa Raiffeisen bankom bio savršeno jasan i sud je tako presudio, dakle, da oni moraju isplatiti sve te zaostale kirije i taj dug je narastao negdje više od milijuna, dakle 1,2 miliona maraka, čini se da je sad taj dug. Upravi su pisali i očajni radnici, njih više od 150 u novu godinu ulaze uz neizvjesnost. Zašto ste dozvolili da do ovoga dođe? Ako već čovjek nije poštovao sve te standarde, što niste pružali otpor? Vjerovatno vam je išlo u prilog sve to, ali samo nije red da se onda ograđujete sad. Ogromna rastrošnost, bahaćenje lokalnog menadžmenta te korištenje poslovnih prostorija u predizborne svrhe kap je koja je prelila čašu zbog čega je glavna centrala domaće kompanije oduzela licencu za poslovanje. Sve će po svemu sudeći biti predmeti nadležnog tužilaštva putem kojeg će glavna centrala McDonald'sa pokušati da naplati ono što joj pripada. Nakon toga vjeruje se da će krenuti u potragu za pojedincem ili kompanijom koja je spremna otkupiti franšizu i nastaviti poslovanje. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Vanredno je danas bilo u dijelu Banja Luke. U naselju Šibovi građani su se probudili sa mjerama zabrane kretanja. Sve zbog aviobombe zaostale iz Drugog svjetskog rata. Dio grada tako je bio pod opsadom policije i pripadnika civilne zaštite zbog aktivnosti koja se smatra visoko rizičnom, ali i relativno čestom u Bosni i Hercegovini. Nakon detaljnih priprema koje su trajale danima, posao je završen za 10 minuta. Zaostala aviobomba iz Drugog svjetskog rata pod kontrolisanim uslovima i bez bilo kakve štete je deaktivirana. Zbog te aktivnosti banjalučko naselje Šibovi jutros je bilo pod opsadom pripadnika policije i civilne zaštite. Dio koji je bio ugrožen i kuće koje se nalaze, oni su na Šibovima. Mi smo evakuaciju nekih, da kažemo, 30 domaćinstava. Za druge u krugu od oko pola kilometra važile su posebne mjere, zabrana kretanja uz preporuku da ostanu u kućama. U rano jutro puno mještana nismo zatekli na ulici, a Zlatka Ramića prekinuli smo u šetnji. Iz susjednog je naselja za akciju nije čuo, ali ga je uplašila. 5 kilograma, 50 ili 500, ona je opasnost. Nema tu, to mi koji smo bili u ratu znamo šta je to. I ona paštata najobičnija koja odnese pola noge. Jer da je aktivirana, eksplozija bi zahvatila krug od najmanje 50 metara. Iako se čini da su ovakve akcije relativno česte, ovo je otprilike 30. ovakva bomba koju su otklonili pripadnici Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske. Zaostala iz Drugog svjetskog rata i njemačke proizvodnje. U pravilu su sve koje se nađu u Bosni i Hercegovini, a koje su proizvedene tokom Drugog svjetskog rata, ili njemačke ili savezničke. Uglavnom se nalaze u urbanim sredinama, često na željezničkim čvorištima ili u riječnim koritima. U principu svake godine, u zadnje vrijeme manje, ali imali smo bar ovakvih 10 bombi na cijeli teritorij Republike Srpske. Međutim,
U Dobu je bila bomba od tone, u Benluci je bila bomba od 460 kg, Brod 250 kg, Novi Grad dvije po 250 kg. Uklanjanje većih zaostalih bombi logističke i komplikovanije, pa je tako u Banja Luci 2015. evakuisano hiljade građana zbog uklanjanja zaostale bombe pronađene u Vrbasu u centru grada. Najmanje dvije takve akcije godišnje imaju i pripadnici Federalne uprave civilne zaštite. Posljednju veliku akciju imali su u Sarajevu, kada su za 6 dana pronađene 4 neeksplodirane naprave. A najveću smo imali 2015. godine u naselju Bosanska Otoka, pored Bosanske Krupe, kada smo morali avionsku bombu 250 kg koja je bila nestabilna za transport uništiti na licu mjesta. Tom prilikom evakuisano je cijelo naselje, saobraćaj je bio obustavljen, a ogroman bedem od 3000 tona pijeska sagrađen je oko bombe. Ovakve aktivnosti rade pripadnici entitetskih uprava civilne zaštite i za sada su one prolazile bez incidenata. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Svjetski dan Brajevog pisma je prilika da se iznova podsjetimo na probleme s kojima žive slijepe i slabovidne osobe u Bosni i Hercegovini. Udruženje građana oštećenog vida Tuzla i misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini promovirali su zakon o zabrani diskriminacije u Bosni i Hercegovini odštampan na Brajevom pismu. Dostupnost tako važnih zakona pomoći će slijepim osobama u borbi za osnovna ljudska prava i za manje diskriminacije koje su svakodnevno izloženi. Ilija Cvjetić slijep je čitav život, ali savladao je orijentaciju u prostoru, pa se samostalno kreće. Prije rata se školovao za telefonistu, ali nije imao priliku to raditi, već druge poslove preko projekata u udruženjima. Tražio sam, ali teško je u današnje vrijeme, zbog mnogobrojnih predrasuda i diskriminacije prema slijepim osobama, tako da je teško bilo naći posao, pogotovo se to odnosi na posljeratni period, gdje na tržištu rada ovo zanimanje nije više u fokusu na tržištu rada. Po podacima udruženja u Tuzlanskom kantonu postoji više od 600 slijepih i slabovidnih lica, mada upozoravaju da je taj broj puno veći. Inače, taj broj u Bosni i Hercegovini veći je od 5000. Svima njima je život dodatno otežan, jer se ne koristi dovoljno Brajevo pismo u svakodnevnoj upotrebi. Emina Sejdinović iz Brčkog naučila ga je dok se školovala u Beogradu. Danas bi voljela pisati, ali nema mašine koja košta 2000 maraka, kao ni drugih pomagala. Slabo ima u našim druženjima, to imaju one table za pisanje, treba dobiti mašinu, imamo sat na Brajevo pismo, ima to ko što ste čuli, toplomere i tako nešto, jer vjerujte, to je nama potrebno, jer mi ne vidimo, na primjer, sami sebi izmeriti pritisak. Za razliku od Emine, mnogi od njih nemaju mogućnosti naučiti Brajevo pismo, jer samo dvije obrazovne ustanove u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu i Derventi, imaju edukaciju, a sve ostalo se svodi na udruženja. U redovnim školama slijepe osobe mogu naučiti Brajevo ukoliko škola ima zaposlenog edukatora, rehabilitatora. Nažalost, mnogo djece nema tu sreću, zahvaljujući nedovoljnoj senzibilizaciji naših obrazovnih vlasti. Ono što smo mi željeli jeste da bar ono osnovna pismenost o osnovnim zakonima koji se tiču osnovnih ljudskih prava budu dostupni i ovim našim građanima koji imaju problema sa vidom, koji nisu u prilici da kao svi mi ostali uzmu bilo koji dokument, odu negdje, jave se i tako dalje. U Tuzlanskom kantonu slijepi i slabovidni od države dobijaju bijeli štap, govorni toplomjer i djelimično govorni mjerač pritiska. I to je sve. Više nema pomaka nego što ima. Evo, mogu samo da navedem jedan primjer. Nakrade koje primaju osobe s invaliditetom, invalidnina ili ta tuđa njega i pomoć, dugo vremena stoji na istoj sumi, znači oko 403 konvertibilne marke. I sad se postavlja pitanje da li je to stvarno dovoljno za jedan normalan život, za ovu potrošačku korpu. Sva svoja prava, oni koji znaju Brajevo pismo, mogu sada pročitati u zakonu o zabrani diskriminacije u Bosni i Hercegovini, državi koja ima malo literature i udžbenika na Brajevom pismu, državi koja je slijepa na probleme osoba sa invaliditetom. Nataša Tadić, N1, Tuzla. U nastavku o vremenu, i dalje toplo vrijeme, vrijeme bez snijega. Vremensku prognozu za sutra donosi Sara Botić.
Tokom narednih dana jutra maglovita uz povećano zagađenje vazduha, a dani pretežno sunčani, bez vetra i bez kiše. I dalje ostajemo pod uticajem povišenog vazdušnog pritiska kao i umereno tople vazdušne mase. Do kraja nedelje pratit će nas nadprosečno toplo vrijeme sa temperaturom do 15 stepeni. U toku naredne noći i tokom narednog jutra biće delimično oblačno uz maglu. Zbog toga će u prepodnevnim satima biti povećano zagađenje vazduha. Tokom dana očekujemo postepeno podizanje magle, tako da će sutra biti i sunčanih perioda, ali će preovladavati oblaci. Duvaće slab vetar zapadnog i severozapadnog smera. Minimalna temperatura biće u intervalu od 3 stepena u centralnim predelima do 7 na jugu. Tokom dana toplije sa maksimalnom temperaturom od 10 do 15. Iz prognoze za naredne dane ništa novo, jutra će i dalje biti maglovita, a dani pretežno sunčani sa temperaturom iznad prosječnih vrednosti, maksimalna će biti i do 15. Zahlađenje se očekuje oko 10. januara, tako da bi moglo pasti i malo snijega, ali na planinama. Toliko o vremenu, želim vam prijatno veče. Gledali ste Dnevnik, slijedi Pressing, Faruk Hadžibegić je gost. U 21 sat ne propustite Newsnight sa Nikolom Markovićem. Hvala za pažnju i doviđenje.